Snježana Kovač, koordinator za program upozoravanja na opasnost od mina u Crvenom krstu Republike Srpske, istakla je da na teritoriji Bosne i Hercegovine još uvijek ima veliki broj neuklonjenih mina, te da je od velike važnosti da djecu upoznamo s ovim problemom, jer se o njemu sve rjeđe govori. Kako vrijeme od proteklog rata i dešavanja protiče, tako se i manje govori o ovoj temi. Manje o tome pričaju i roditelji u kući, a onda i djeca sve manje znaju. Zato je i naš zadatak da mi o tome i dalje nastavimo da pričamo, jer problem postoji, problem nije riješen i o tome ćemo naravno uz podršku Međunarodnog komiteta Crvenog krsta pričati i u narednim godinama. Bosna i Hercegovina još uvijek zemlja ugrožena minama i da će ta činjenica nas čekati još najmanje jednu deceniju. Zbog situacije u kakvoj jesmo, mi smo tu gdje jesmo, a Crveni krst je tu da vrši edukaciju stanovništva i sa posebnim osvrtom na djecu i učeničku populaciju, da ih upozorava na opasnost od mina i eksplozivnih sredstava zaostalih iz rata. Na današnjem takmičenju učestvovali su pobjednici regionalnih takmičenja koji su u ovaj program kroz predavanja i prezentacije bila uključena od septembra i tako stekli dobro predznanje pred republičko takmičenje. Oni su imali pitanja, oni su znači vrijedno radili, učili i pripremali se za takmičenje. Oni odgovaraju, znači svaka ekipa na po 6 pitanja, to je samo jedan od zadataka, znači koji vuče zaista najviše bodova, ali tu su i drugi interesantni zadaci, znači oni prolazi kroz 7 zadataka gdje nekad malo i spretnost, ali i znanje i druge vještine i poznavanje opšte kulture dođe do izražaja. Osim takmičarskog dijela, djeca su danas imala priliku i da se druže, što je, kako su naveli, najljepši dio. Pripremali smo se, lijepo je naučiti nešto novo, lijepo je družiti se sa učesnicima ostalih škola. Imali smo dosta pitanja, dosta smo se pripremali, neka od tih pitanja, znači, bila su, šta je dobrovoljno deminiranje, koje su zaduženja Centra za uklanjanje mina u Bosni i Hercegovini i slično. Bez obzira na to što su se osnovci pripremali za ovo takmičenje i prošli kroz jedan dio predavanja i prezentacije, na današnjem takmičenju su, kako kažu, svoje znanje dodatno obogatili. Ni pod kojim slučajem ne ulaziti u to područje, ako već ne vidimo oznaku i uđemo u to područje, treba da stanemo, da se ne pomjeramo, da zovemo pomoć i ni pod kojim slučajem da ne pokušamo da se vratimo istim koracima, jer gdje je jedna mina nalazi se i više njih. Pobjednik republičkog takmičenja Misli mine 2019, koje je danas održano u Crvenom krstu na Palama, je osnovna škola Sveti Sava iz istočnog Novog Sarajeva. Najbolje 3 ekipe učestvovat će na takmičenju u aprilu, koje se održava na nivou društva Crvenog krsta, Križa, Bosne i Hercegovine povodom Svjetskog dana borbe protiv mina.